pobjednici nisu spavali, nazdravljalo se, pjevalo, častilo i jutro nakon izbora. Poslije otrežnjenja novu vlast očekuje veliki posao. Ono što je narodu obećano treba i realizovati. Danas je novi dan, novo razmišljanje. Mi ono što smo obećali građanima Trebinja, mi ćemo to da uradimo. I već jutro su bili prvi kontakti sa određenim ljudima sa kojima smo mi saopštili da sarađujemo i mislim da Trebinju prestoji jedan period rada, stvaranja, razvijanja. Dok neki nisu oka sklopili, većina Trebinjaca je nakon burne noći odspavala nekoliko sati. Iako su na radni dan žurili svako za svojim poslom, međusobno su komentarisali rezultate izbora i pobjedu opozicije. Ne znam, ja nisam siguran samo je li ovo dobitna kombinacija da je jedna vlast u državi, a druga vlast općinska. Ma šta očekujem, Boga mi, ne očekujem ništa bolje kad para nema. Mislim da će bolje, a lošije da neće. Moje mišljenje je tako. Trebinje je sinoć dobilo još jednog pobjednika. Nebojša Vukanović je sa svojih 4800 glasova i više nego zadovoljan. Čestita pobjedniku, ali prije svega čestita sam sebi. Bila je vrlo skromna kampanja koja je koštala 5.500 hiljada maraka. Mislim da niko nije uložio, to ispade da se dobio po svakoj uloženoj marci u kampanju jednog glasača. Bivši gradonačelnik i danas je nedostupan na naše pozive. Najvjerovatnije još očekuje vreće iz Sarajeva i glasove iz dijaspore i mobilnih timova. Ili su u pitanju sastanci za stvaranje koalicije i dobijanje skupštinske većine. Kad je u pitanju Skupština grada, Trebinjce po svemu sudeći očekuju 4 veoma uzbudljive godine. Prema nekim posljednjim procjenama, opozicija ipak neće imati apsolutnu većinu u Skupštini. SNSD će imati 10 mandata, SDS i PDP su dobili po 5 odbornika, Demokratska partija dobila je 3 stolice, ali još nije sigurno kojoj će se strani pridružiti. Ako dodamo po jedno odborničko mjesto Socijalističke partije i DNS-a, dosadašnja vlast bi mogla da ima tijesnu većinu.